किसने देनी? الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا
فضل الله عليكم ورحمته ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو šetan ke kadmon par mat chalo. Huzur je preveo ovaj ajet i kaže: ovi ljudi koji vjerujete, nemojte slijediti stope šejtana, jer ako budete tako radili, sigurno vam šejtan naređuje nečasne stvari. Iako Allahov blagoslov i milost ne budu na vama, onda niko nije u položaju da se očisti. Međutim, Allah dželešanu čisti koga on želi. Allah dželešanu zaista sluša i ima potpuno znanje. Huzur kaže Allah dželešanu, osim ovog ajeta, on je obratio se ljudima općenito i vjernicima i Allah dželešanu traži od njih da se uzdrže, da ne slijedi stope šejtana, nego da slijedi Allahove naredbe. I ovaj naredba je za svrhu da osoba ne smije biti neposlušna Allahovim naredbama, jer to ide protiv Allahovih naredbi i to znači pobunjeništvo prema naredbama i Allahu. I očito je da onaj kogod je neposlušan i krši Božje naredbe, onda ljudi koji njega slijede, on će njih učiti istim stvarima koje on slijedi. Onda rezultat toga će biti da će šejtan lično je postati otac džehennema i ljudi koji ga slijede također će biti određeni za vatru. Allah dželešanu je vrlo jasno spomenuo, obraćajući se šejtanu, i rekao mu: oni ljudi koji tebe budu slijedili, ja ću ispuniti džehennem svima njima i oni će završiti u džehennemu. Nakon objašnjavanja svih ovih stvari vrlo jasno, onda Allah dželešanu kaže: zar ljudi neće razumjeti ovu stvar, da vam je šejtan otvoreni neprijatelj svima vama? Zato se držite dalje i uzdržite se od ovog neprijatelja. Ostanite dalje od njega. Ima nekih ljudi koji se ne brinu o religiji, niti znaju šta je džehennem i šta je džennet. I nadalje, oni nemaju nikakvo vjerovanje u postojanje toga uopšte, niti razumiju religijske stvari, niti nastoji da to razumiju. Ako ima nekih ljudi u ovim zemljama u pogledu islama, ako uopšte pročitaju nešto o islamu, to je samo da dobiju neko znanje, steknu neko znanje, ili da jednostavno kažu ljudima: mi znamo nešto o religiji i o islamu, dok je njihovo znanje vrlo malo, nezadovoljno. Ima nekih ljudi koji ove stvari proučavaju s tačke gledišta da kritikuju i da uzdignu prigovore, i to je njihova svrha zašto proučavaju i čitaju. Međutim, ovo učenje i ljepota učenja, oni ne nauče ništa o ovim stvarima, o ljepoti ovog vjerskog učenja, islamskog učenja, niti izlaze iz šaka šejtana, kandži šejtana, niti istinski tragaju za Bogom, niti imaju ikakvu želju da tragaju za Bogom. Ovo su ljudi koji slijede šejtana i očito da ima takvih ljudi, međutim ima drugih ljudi koji tvrde da vjeruju
i proglašavaju sebe da su vjernici, a ipak slijede šejtana. Ili neznajući ili nesvjesno čineći određene stvari ili ne čineći potpuni napor da dođu u krilo Allahovo, oni slijede stope šejtana i onda lično postanu nalik njemu. Zbog toga Allah dželešanu u ovom ajetu upozorava vjernike i Allah dželešanu im kaže: nemojte slijediti stope šejtana. Ovo se odnosi na vjernike. Allah kaže: nemojte smatrati da vjerujete i da ste prihvatili islam i da zbog toga da ste sada potpuno oslobođeni od svih vrsta zabrinutosti i briga. Jer napad šejtana i da ne padnete žrtvom šejtanovom, da ne treba da se brinete o tome. Ne, nije tako. Allah dželešanu kaže: šejtan, prijetnja šejtanova je uvijek prisutna i na isti način on napada. Musliman, mumin, vjernik, uvijek mu prijeti opasnost da ga šejtan zgrabi. Zato je odgovornost svakog vjernika da s ciljem da bude sačuvan od napada šejtana treba da uvijek spominje Allah dželešanu cijelo vrijeme. Šejtan je proglasio od prvog dana i rekao: ja ću zavoditi potomke Ademove. On je tako rekao Allah dželešanu: ja ću ih udaljavati, zavoditi s pravog puta. Nije mu data odobrenja da on zavodi ljude i on kaže: ja ću sjediti na svakom putu, ja ću ih zavoditi. I kroz razne izgovore ili izazove ja ću ih navesti da me slijedi, šejtan je rekao. I većina ljudi, šejtan je rekao i tvrdio da većina ljudi će mene slijediti. To je šejtan rekao. Sve ove stvari koje danas vidimo da se danas događaju u svijetu u tolikoj mjeri da ovi ljudi koji tvrde da imaju vjerovanje, oni slijede šejtana, dok im je Allah dželešanu dao upozorenje na prvom mjestu. Na primjer, u časnom Kur'anu, Allah dželešanu kaže u časnom Kur'anu: u prevodu ovo znači kogod ubije namjerno vjernika svjesno, kazna za to je džehennem. Sada u ovo vrijeme, šta god se događa u muslimanskom svijetu danas, šta je ovo? Oni ubijaju jedan drugoga, zapravo oni slijede stope šejtana i zajednički, ako pogledamo na to, bez ikakvog opravdanja, ubijanje bilo koga, što ovi teroristi i ekstremisti, oni vrši svoje napade i ubijaju neke ljude. Sve ove stvari su šejtanske stvari i ovo su stvari koje ljude vode u džehennem. Zatim, oni su nadvladani i zavedeni šejtanom. Sve su ove stvari urađene na ime islama. Šejtan radi, im govori: ako učinite ovo, ćete u džennet. A Allah kaže: ako budete uradili ove stvari, onda nećete iti u džennet, nego ćete završiti u džehennemu zato što slijedite šejtana. Tako, zbog toga, Allah dželešanu kaže vjernicima: uvijek pazite, držite oko na sebi i osigurajte da ne slijedite stopama šejtana. O malim stvarima, sporednim, zbog pretjerane pažnje i davanje važnosti, možda slijedite stope šejtana ili možda činite to s velikim stvarima da slijedite stope šejtana. Nije neophodno da samo ekstremisti i ubice su oni koji slijede stope šejtana, koji sam ja primjer dao. Međutim, ljudska bića, kad čovjek
udalji se čak od najmanje naredbe Allahove, on se udaljava i on slijedi šejtana. Dakle, s ciljem da postanete istinski vjernici, napadi šejtana, neophodno je da se pripremite za napade šejtana, da je savlada, jer napade koje šejtan čini, s ciljem da postanete istinski vjernici, morate posvetiti puno pažnje tome, da ne postanete žrtva napada šejtana. Jer kad šejtan napada, on zavodi ljude i vodi ih na krivi put, tako da njihov put nije takav da ljudi mogu vrlo i lahko razumjeti te njihove načine i puteve. Kad šejtan zavodi ljude i nagovara i da čine poroke i odvodi ih da budu neposlušni prema Allahovim naredbama, on ne kaže otvoreno činite to, nemojte poslušati to i udaljite se od Boga i počinite ovu vrstu poroka. Zapravo, umjesto toga, šejtan pod maskom dobrote, on ljude odvodi i dalje udaljava od dobrote. Adem je također bio zaveden na isti način. Kad je šejtan ga naveo da se udalji od Allahove naredbe, ovaj ajet časnog Kur'ana koji sam proučio također osvjetljava, objašnjava ovu tačku, kako ovi poroci se širi u društvu i kako jedan porok se širi ovdje i ovdje i prekriva obuhvata velike oblasti, i kad ljudi slijede stope šejtana, onda poslije jednog koraka slijedi drugi i korak po korak oni idu za šejtanom i šejtan ih nadvlada. I onda ta osoba širi dalje poroke i loša djela. Na početku porok je vrlo loš i izgleda vrlo beznačajno na početku i osoba kaže ova slabost i ovaj porok neće napraviti nikakvu štetu na cijelo društvo. Međutim, kad se to raširi u velikoj oblasti ili ljudi u velikom broju počnu to činiti, počnu to raditi, ili jednostavno ljudi zatvaraju svoje oči pred ovim porocima, ili iz straha od društva, zajednice, oni se ustručavaju da to nazivaju porokom, ili imaju kompleks niže vrijednosti i misle, ako mi odbacimo ovu stvar, onda ćemo u očima ljudi biti manje cijenjeni. Iako je mnogo stvari u ovome, u društvu, nalikovima, koje su urađene u društvu u ime neke slobode. I vlade također nekada tu prihvataju ove poroke i loše stvari. I onda u ovom društvu, prividno vrlo mali porok, malo slabost ili loše djelo, smatra se kao pravo da su zbog nekih stvari žene potisnute i lišene. I mnogo stvari je rečeno o ovom pokrivanju žena u islamu. Ovo nije loša stvar u njihovim očima, zato oni govore to i govore da nema potrebe ni za kakvom naredbom u pogledu toga u časnom Kuranu. Neke djevojke koje imaju kompleks niže vrijednosti brinu se šta će ljudi reći o njima, ili možda se to neće dopasti njihovim prijateljima. U školi ili koledžu studenti i ponekad učitelji se šale i smijavaju se sistemu pokrivanja. Tako da djevojke i žene propuštaju i postiču na ovu naredbu. Ovo izgleda vrlo mala, sitna stvar. Međutim, napuštanjem ove naredbe vi ne uništavate svoju čistoću i čestitost s ciljem da ne vodite računa šta će ljudi reći u društvu o šalu i pokrivanju i jednostavno to zanemate šta će se dogoditi.
Vi ne smijete nijednu jedinu stvar odbaciti u pogledu naredbi Allahovi. To je vrijeme djevojka koja skine pokrivalo šal ili žena, one ne misle da je to takva naredba koja je spomenuta u časnom Kur'anu. Skromnost žene je pokazana kroz skromno ponašanje i čestitost žene leži da nema odnosa s nekakvim muškarcima koji nisu joj rodbina. U našem društvu, alhamdulillah, Ahmedi društvu ima takvih Ahmedi djevojaka one nose šali, pokrivanje i one odgovaraju na ove optužbe ljudi u pogledu toga i one kažu vi možete raditi što god hoćete da prinuđivanjem nas i da vi otimate nama naše pravo. Mi imamo slobodu. Mi smo odabrali da se pokrivamo i da nosimo šal i hoćemo da se odivamo kako mi želimo. Međutim, ima nekih žena, uprkos tome što su Ahmedi, one kažu u ovom društvu, vrlo je teško nositi šali i nositi pokrivalo i mi se stidimo toga. I roditelji trebaju stvoriti ovako ovo iz djetinjstva učiti svoje kćeri. Treba da se osjećate postiđenim ako ne slušate naredbe Islama, a ne u tome što ne poslušate Allahove naredbe. Slično tome i dječaci, mladići, zbog slobodnog društva oko njih ima određenih poroka koji vrlo tiho se uvlače među njih. I kad je omladina upletena u jedan porok, onda dolaze drugi poroci skupa s tim i oni postaju njihova navika. I oni budu upleteni u to. Dakle, s ciljem da zaštitite sebe od šejtana i u kućama je ogromna potreba da osnujete takvu atmosferu da ljudi ne samo izbjegavaju da se ide učenje, nego treba da date kako treba odgovarajući odgovor. Ne smije nikada ući u vas ljubav prema šejtanu, nego ljubav prema dobrim stvarima. I da slijedite puteve Allahove i da tražite oprost cijelo vrijeme, jer svaka mi treba da nastoji sve što može da bude pod Allahovom zaštitom. Najveća zaštita izbjegavanje šejtana je kod Allaha dželešanu, da izbjegnete šejtana. U ovom iskvarenom društvu traženja oprosta od Allaha treba da stalno molite Allah za to da budete u Allahovoj zaštiti. Jer istikvar je temelj kroz koji možete doći u Allahovu zaštitu. Niko svjesno ili namjerno ne ide svjesno u neki porok da ga čini. Ovo je protiv čovjekove prirode. Ako znate nešto, da će to biti štetno, čak i onda ako osoba pokuša da to uradi, istinski vjernik, Allah je vrlo jasno, dobro objasnio ovu stvar i rekao je vjernicima šta je dobro, šta je loše. Tako, u skladu sa učenjem koje je Allah dželešanu dao u pogledu dobrih i loših stvari, čovjek treba da nastoji sve što može da izbjega loše stvari i da čini dobre stvari. Uvijek treba da tako činite. Šejtan zna da sve dotle dok je čovjek pod Allahovom zaštitom i dok je pod starateljstvom Allaha dželešanu, šejtan mu ne može zadati nikakvu štetu i povredu. Zbog toga šejtan pokušava da osobu udalji od ove zaštite, iz ove tvrđave gdje je vjernik siguran i šejtan nastoji da ga izvede iz tog društva i potiče ga. I šejtan
nagovara nagovara ga na neke stvari i udaljava ga iz ove sigurnosti i navodi ljude, potiče ih i na taj način osobu izvodi za Allahove zaštite. Nekada u ime dobrote, nekada u ime čovjekove ljubaznosti i ponekad ljudi idu muškarci ženama i to onda nekad ima vrlo loše posljedice. Zato časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on je zaustavio ljude, muškarce da idu takvim ženama. Iako muškarac nije kod kuće, onda ne treba da idete da posjećujete takvo mjesto. I razlog je objašnjen da šejtan ide u venama osobe kao što krv teče venama. U upravo ovoj naredbi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također dao naredbu i rekao je da osoba koji su u braku ne treba nikada ići kad jedna od njih nije kod kuće, jer to daje priliku šejtanu da čini šta god on želi. Tako da u ovom društvu, pogotovo Ahmedi muslimani, morate biti vrlo pažljivi. Gdje u ime slobode, slobodno miješanje između mladića i djevojaka, slobodno se miješaju i također u privatnosti se susreću i ne smatra se nečim lošim to. To nije samo što djevojke mladići ne znaju, ne imaju neko znanje, međutim može se vidjeti čak udati oženjeni ljudi u ime slobode i odlaze i posjećuju druge ljude bez ikakve prepreke i to onda dovodi do loših posljedica, nekada te porodice budu razorene. Zbog toga naša dužnost i odgovornost, Allah dželšanuhu nam je pokazao u dobrotvornost da smo mi bili u stanju da vjerujemo veselama i naša dužnost i odgovornost da svaka naredba Allah dželšanuhu nam je bila objašnjena i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i svaka naredba Allah dželšanuhu bez ikakve vrste pitanja ili rezervisanosti ili ustezanje mi moramo udovoljiti te mi poslušati svaku naredbu. U ovo vrijeme tu imamo televiziju, imamo internet i tu postoje neki poroci, u tome su neki poroci. I ako provjerite neke kuće, od velikih do malih, svi oni u vrijeme namaza ujutru, oni ne klanjaju namaz ujutro na vrijeme, zato što kasno uveče gledaju televiziju ili koriste internet ili pretražuju preko interneta i rezultat je toga je da ne mogu ustati i da klanjaju namaz ujutru, sabah ili fadž namaz. Zapravo ovi ljudi ne vode računa, uopšte ne mare da ustanu na namaz. Sve ove stvari i besmislenosti kao ove su takve da oni samo ne uništavaju vaš namaz jednom ili dva put, nego ljudi koji se prepuste tome, to njima postaje svakodnevna navika da nastavljaju gledati programe navečer ili pretražuju internet kasno do unoć i rano ujutro je teško za njih da ustanu na namaz i oni ne ustaju na namaz. Međutim, ima nekih ljudi koji ne pridaju nikakvu važnost namazu. Namaz koji je temeljna stvar i obavljanje namaza je neophodno u svakoj situaciji u tolikoj mjeri da u prilici bitke ili kad je osoba bolesna, da osoba treba da klanja namaz ili sjedeći ili ležeći ili u slučaju rata, namaz se može skratiti tako dalje, međutim mora se klanjati namaz se mora obavljati. Normalnim okolnostima muškarci treba da klanjaju namaz u džematu zajedno i ženama je također naređeno da klanjaju namaz na vrijeme. Međutim, šejtan on ih udaljava samo navođenjem da gledaju te programe, oni se udaljavaju od namaza i zatim internet.
Osim toga, internet je takva stvar gdje imaju razne vrste programa i razne druge stvari, zatim iPad, iPhone, i ljudi se upliču u ove stvari jednu za drugom. Prvo vide dobre programe na tome i kako su privlačni, i prvo vide dobre programe i onda sve vrste lošeg i prljavog je tamo, i također vidi tamo sve vrste stvari koje uništavaju moral ljudi. U mnogim kućama je uznemireno u svojim porodicama zbog činjenice da ne vode računa o pravima žena ili djeci. Razlog za to je da muškarac u kući je zauzet gledajući proste i vulgarne programe na televiziju i internetu, i djeca u ovim kućama također steknu istu boju, iste navike i također vide istu vrstu stvari i gledaju. Tako u Ahmedi porodici od svih ovih bolesti i poroka morate učiniti sve što možete da se toga oslobodite. Časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, vjernici, kako je on bio naklonjen da zaštiti vjernik od napada šejtana. Časni poslanik, kako je on poučavao vjernike da budu zaštićeni napada šejtana i kako je on poučavao i dubokim dovama. Jedan ashab je spomenuo ovu stvar i rekao da časni poslanik nas je poučio ovoj dovi da učimo o Allahu, ti stvori ljubav u našim srcima i očisti nas i popravi nas i osposobi nas da idemo na putem mira i izbavi nas iz mraka i izvedi nas na svjetlo i prividnih i unutrašnjih loših stvari, zaštiti nas i naše oči i naše uši i naše žene i našu djecu. Da Allah blagoslovi sve ove, Allah blagoslovi sve stvari i obrati nam se s tvojom milošću i blagoslovima, jer ti si taj koji primaš pokajanje i ti si taj koji pokazuješ stalnu milost. I osposobi nas, o Allahu, da izrazimo zahvalnost za blagodat i blagoslove tvoje i da ih se sjećamo i da ih spominjemo. Ti si taj koji to primaš. Učini nas da budemo takvi, o Allahu. Ti upotpuni sve svoje blagodati i blagoslove na nama. Dakle, ovo je dova koju često poslanik poučava vjernike da budu zaštićeni od krajnosti i besmislenosti napada šejtana. Ova dova je neophodna i sada u ovo vrijeme i ovo doba u ime zabave mnogo besmislica i loših stvari se čini. Kad osoba od godina kad treba moli Allaha da mu bude dat blagoslov, onda će on moliti Allaha da bude izveden iz mraka na svjetlo, onda će on ispunjavati svoje dužnosti i moliti Allaha za to. I kad on bude molio Allaha da njegova djeca budu radost njegovih očiju, onda besmislenost i ružne i besmislene stvari sve će biti skrenute od njega i otklonute. Na ovaj način cijela kuća će postati sredstvo zaštite cijele kuće. Dakle, u ovo vrijeme kroz koje prolazimo ne odnosi se samo na jednu zemlju. Zapravo cijeli svijet pati od toga. Mediji nas je približuju jedan drugome i nažalost umjesto da nas približi u dobroti, on nas je stavio zajedno da slijedimo šejtana. U ovoj situaciji, Ahmedi, više nego ikada prije morate držati oko i paziti na svoje stanje. Allah dželšanuhu nam je dao MTA. Allah dželšanuhu nam je dao web stranicu za duhovno i obrazovne programe zajednice. Ako posvetimo više pažnje tome, samo onda naša pažnja
našu pažnju ćemo srediti na to i kao rezultat toga bit ćemo bliži Allahu dželešanhu i bit ćemo zaštićeni od napada šejtana. Radi užitka, ako druge televizije pogledate, onda treba povesti brigu da roditelji paze na djecu i da pazite na stvari šta one gledaju, da pazi da djeca gledaju takve programe koji su dobri programi i bez ikakve štete. Međutim, ako ima nešto vulgarno, prosto i prljavština nekim programima, onda treba to da izbjegavate. Zato što ovaj bestidnost i neugodne stvari, ove stvari osobu udaljavaju od Boga svemogućeg. Međutim, ova stvar je takva da svaka Ahmedi kuća mora učiniti obavezujući na sebe. Svaki član porodice, svake sedmice trebate slušati zajedno hudbu petkom i osim toga morate gledati MTA, razne programe koji se tamo pokazuju, barem 1 sat redovno. Ovim kućama, o kuće koje postupaju po ovim naredbama može se vidjeti da ove porodice, cijela porodica je naklonjena religiji. I stariji i djeca okreću se religiji. A kogod bude slijedio ovaj princip, sigurno će dobiti religijsku korist iz toga i također će se udaljiti od šejtana. I imat će, posvećivat će pažnju da budu sve bliže Allahu. I kuća će postati dom mira. I isto tako će biti blagoslovljeni, kao što je Allah dželešanuhu nas poučio u namazu, u dovi. Jedna majka mi je pisala i kaže, moj sin do 17 godina je bio dobar, redovno klanjao namaz, uzimao učešće u aktivnostima zajednice i džemata, međutim sada, kad ima neko slobodno vrijeme, njegovi prijatelji su takvi da zbog toga se on udaljuje od religije. Ovo je ispravno da dječaci jesu pod utjecajem okoline oko njih. Međutim, ako je odnos roditelja s djecom baziran na prijateljstvu i oni im kažu šta je loše, šta je dobro, i atmosfera u kući bude religijska, onda će ovo biti nešto vrlo lijepo. I kao što sam rekao, sada u ovo vrijeme, ako svjetovni poroci i sredstva zabave su prisutni, Allah dželešanuhu je također nama dao razna sredstva za dobru obuku i obrazovanje. Ako svi članovi porodice sjednu zajedno i koriste se od toga, onda će djeca uvidjeti da im je data važnost u kući i neće ići vani i neće se upuštati u loše stvari i neće tražiti zadovoljstvo vani, nego će naći mir u kući. Ovo je također odgovornost djece, da djeca budu vezana za džamiju i da uzmu učešće u aktivnostima pomoćnih organizacija. Huzur kaže, ja želim da kažem džematu i također pomoćnim organizacijama, pogotovo njima je ovo upućeno, pomoćne organizacije. Ovo su njihove organizacije, one moraju voditi brigu o svojim članovima. Ima specifična grupa koja treba da vodi brigu o tome. Hudam treba da vodi brigu o Hudam, Leđna treba da vodi brigu o Leđna članovima, pogotovo atfal, maloj djeci i najmlađim. Neophodno je povesti brigu o njima i zaštititi i nasirat, mladi djevojčice i Leđna. Također trebaju zaštititi kako treba djecu i omladinu. Ovo je odgovornost ovih pomoćnih organizacija. Da treba da budu vrlo čvrsto i povezani sa džematom. Hudam treba da napravi određene timove u Hudam omladskoj organizaciji koji može da
da se bavi mladima raznog temperamenta i da ih budu vezani s njima. Međutim, općenito prigovori dolazi u pogledu djevojaka, da lečna organizacija poslije 15 godina, kad djevojke dođu do tih godina, one se pridruže ženskoj organizaciji, to je samo jedna organizacija, leđna se zove. Ima nekih starijih žena, njihovo vladanje koje pokazuje prema mladim djevojkama, pogotovo vršioci dužnosti. To je nešto, ako ih ne udalji od religije, on ih barem udalji od aktivnosti. Zato vršioci dužnosti moraju paziti na svoje vladanje i ponašanje, da mlade djevojke budu vezane sa organizacijom, povezane sa džamijom i sa džematom. I za džamijom. Inače, šejtan uvijek pazi i vreba u zasjedi. Gdje god malo posrnete i popustite, i ako imate bilo kako loše mišljenje, na primjer o vršiocu dužnosti, šejtan odmah tu uleti i napada tog čovjeka i izvede ga iz kontrole. Ako vjerujemo u obećanog Mesiju alejhi selama, to je zbog činjenice da u ovo doba obećani Mesija je trebao da vodi konačnu borbu protiv šejtana. Ako mi u svojim ponašanjem dajem priliku šejtanu, on može napasti našu djecu i našu omladinu zbog lošeg vladanja vršioca dužnosti, lošeg postupanja. Šejtan želi da ih zgrabi. Onda takvi vršioci dužnosti, bilo da su muškarci ili žene, oni nisu pomagači obećanog Mesija alejhi selama. Onda oni su pomagači u tom slučaju šejtana. Zato svaki vršioc dužnosti pogotovo moraju činiti sve što mogu da prvo on sebe zaštiti napada šejtana, također članovi porodice, članovi zajednice treba da zaštiti od šejtana. Allah dželešanu nam je dao ovaj blagoslov, to treba da razumijemo i s ciljem da steknemo Allahovo zadovoljstvo, mi to moramo razumjeti. I svaki inteligentan Ahmedi musliman i također mladi dječaci i djevojčice moraju uvijek imati ovo na umu, da im je Allah dželešanu dao blagoslov i ova naklonost im je data da su bili u stanju da prihvate Ahmedijat ili su rođeni u Ahmedi porodicama i da su bili blagoslovljeni da prihvate obećanog Mesija alejhi selama. Radosne vijesti o tome je dao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i to je bilo suđeno i određeno da porazimo šejtana u ovo doba. I zbog toga i ako bilo ko stariji ili neko u zajednici, ako zbog vladanja i ponašanja ovih ljudi udalji ove ljude iz religije, ne smijete činiti ništa da udaljite od nekoga od religije, onda ćete slijediti inače šejtana. I za ovu svrhu morate svi moliti Allah dželešanu. Allah kaže, ja slušam i ja znam sve. Ja znam vrlo dobro, Allah je rekao. Koliko mnogo straha imate od napada od šejtana i ja znam koliko mnogo napora i dova činite da budete zaštićeni od toga i zbog toga ja ću poslušati vaše dove. Vi molite mene zato, ja ću odgovoriti na vaše molbe. Isto tako izbjegavajte društvo i atmosferu koja stvara ovakvu vrstu razmišljanja. I izvadite djecu također iz takve atmosfere gdje osoba pada u kandže šejtana. I uvijek molite Allaha da uvijek budete zaštićeni od napada šejtana. Allah dželešanu kaže, sa dobrom namjerom, napor i dove koji su napravljeni s dobrom namjerom će biti prihvaćene kod Allaha. I vi ćete biti zaštićeni od šejtana. Pogotovo oni kojima je povjerena određena služba da obave neku religijsku dužnost i za uputu članova džemata i odgoj njihov
Njihove izjave i postupci moraju biti oblikovani u skladu sa Allahovim pravcem i treba da molite Allaha dželešanu da zbog njih niko ne smije nikada završiti u krilu šeitana. Zapravo da ni na koji način jedan član zajednice ne smije biti takav da slijedi stope šeitana. Allah dželešanu kaže, takvo predana dova, ja ću poslušati takvu dovu, Allah kaže, primiti. I uputit ću vas i uputit ću ove ljude koje šeitan napada. Tako da budete dobro zaštićeni od ovih napada. Inače bez Allahove pomoći i bez upućivanja dova Allahu nemoguće je da budemo zaštićeni od napada šeitana. Zato tražite Allahovu zaštitu. Kao što sam rekao, šeitan je rekao Allahu dželešanuhu, ako me silom ne zaustaviš i ne dadneš mi odgodu, ja ću zavoditi ljude i učinit ću sve što mogu za tu svrhu. U ovom naporu, koliko daleko šeitan ide u tome, dokle stigao musliman, vjernik, da ne govorimo o ovim ljudima, šeitan nastoji da zgrabi čak oni koji su obrazovani i pobožni ljudi, oni njih napada i nagovara, potiče. Šeitan potiče i da radi bilo šta sitno, samo da počnu raditi nešto i onda on se nada da će ih potpuno zgrabiti. Obično mi se objasnio ovu stvar, da mi se imao radila honhu i rekao je kroz san nekakav, rekao je ovaj san se na vrlo loš način završio i šeitan dolazi da prevari ljude. Kažu, morate voditi računa i biti pažljivi da zbog lošeg, možda pogrešnog interpretiranja sna, da vaš kraj ne bude loš. I izgleda da je na kraju, izgleda da će biti zaštićena osoba od napada šeitana. Obično se je rekao, većinom se dogodi na taj način, tako da ako osoba nastoji da bude zaštićena od Allaha, kroz Allahov blagoslov osoba može tražiti takav blagoslov i rekao je Allahov prijatelj Evlija i kao ovakvi priča ima kad je on umro, on je govorio ne sada, ne sada. Kad je taj Allahov prijatelj umro, on je govorio ne sada, ne sada, dok je umirao. Jedan od njegovih sljedbenika koji je bio s njim u to vrijeme bio jako iznenađen i počeo je dan i noć činiti dove plakajući i pitao se zašto je ovako govorio ovaj Evlija, ovaj Allahov ashab, zašto je govorio ne sada, ne sada. Jednog dana u snu on se sreo sa tim Allahovim prijateljem Evlija i on je pitao ga šta je značenje bilo to i zašto si to govorio i ponavljao ne sada, ne sada. I on je odgovorio, Evlija u snu mu je odgovorio, šeitan napada osobu u vrijeme smrti čak, tako da možda otme svjetlo njegove vjere. Šeitan je meni došao upravo u to vrijeme i želio da me udalji od religije. Kad ja nisam odgovorio ni na jedno njegovi poticaj, ja sam to odbio, onda je on rekao, ti si zaštićen od mojih ruku, šeitan je rekao. U to vrijeme ja sam rekao, ukoliko nisam dobro zaštićen i sačuvan, iako šeitan pokušava da me zavede, on će nastaviti to činiti do kraja života. I ukoliko Allah ne uzme osobu duše, niko ne može reći da je on zaista zasigurno zastalno zaštićen. Ovo je visoki standard Allahovog prijatelja Evlija koji je za nas postavljen kao primjer. I šeitan uvijek čini napore da na jedan način ili drugi
možda bude u stanju da čak Allahovi prijatelji, evlija, budu učini nešto loše i da ih zavede. Dakle, za vjernika je ovo povod velike brige, da u bilo kojem momentu bez nebrige šeitan može da ga nagovori na nešto loše i da ga zgrabi. Dakle, morate stalno činiti, tražiti oprost od Allaha i pokajanje. Sklonjujući napade šeitana, obećani Mesija kaže, šeitan zavodi ljude cijelo vrijeme i čini njegova djela lošim i on je uvijek u zasjedi čeka u tolikoj mjeri da u stvarima dobrote on nastoji da ga zavede. I neka vrsta nereda želi da to napravi. Na primjer, kad osoba stoji na namazu i on želi da pomiša u njegovom umu osjećaj pokazivanja. I onda stavlja u srce u njegovu stvar da ovo je moment da se pokažeš, da tako stvara nered šeitan, tako da taj namaz ne bude čisto radi Allaha. I osoba koja vodi namaz kao imam, on također nastoji da te stvari se stavi u srce islama. Znači, ne smijete nikada zanemariti napore šeitana. Ljudi koji su loši, oni su šeitan otvoreno napada. I oni su daleko od religije. I otvoreno njih šeitan napada. Ovi ljudi su žrtve šeitana. Međutim, čak u slučaju bogobojaznih ljudi, naprednih ljudi koji su vrlo naprijed u ibadetu, čak njih šeitan ne propušta i njih on nastoji da ih napadne kad god može. I kaže, oni ljudi koji imaju Allahov blagoslov i čak najmanje napori šeitana, oni moli Allah da budu sačuvani od najmanjih napada šeitana. Ljudi koji su slabi, oni možda padnu u zamku šeitana. Tako musliman cijelo vrijeme mora neprestano moliti Allaha, tražiti oprost i moliti Allaha da nam dadne zaštitu od svih poticaja šeitana. Zato mislim, ali salam, u pogledu potrebe za istikvarom traženja oprošta, on je rekao da Allah i traži od nas da to neprestano činimo. Za svaki grijeh, bilo da je otvoren ili skriven, bilo da to znamo ili ne, da smo svjesni ili ne, bilo da se to odnosi na ruke, noge, jezik, oči ili uši, sve vrste grijeha treba da molimo za oprost od Allaha. I treba da kažemo Rabbena zalemna fusina velem takfirna verhamna velekunena minel hasim. Ovu dovu trebamo stalno, redovno ponavljati. Mi smo učinili nepravdu svoju dušu, ako nam ti ne oprostiš, bit ćemo među gubitnicima. Ako nam ti ne oprostiš. Na jednom mjestu savjetujući nas obećana Mesija je rekao, moji dragi, nemojte smatrati nevažnim Allahove naredbe. Slijedite sve naredbe Allahove. Klanjajte, obavljajte namaz, jer ovo je ključ svake snage. Ako to ne budete činili tako, nego to budete činiti samo kao ceremoniju, zapravo prije namaza, kao što svana činite abdest i unutar sebe učinite jednu vrstu abdesta, učistite svoje tijelo svih ideja, grijeha. Kad očistite svoje tijelo vodom, slično tome, očistite svoje srce i sve misli osim Allaha također otklonite. Dakle, ovo su dvije vrste abdesta. Kad obavite, onda stanite na namaz. I kad molite Allaha revno i jecajte pred Allahom i od srca, iz dubine srca molite da doseknete Allahov blagoslov i posvojite istinitost. Allah vas uvijek gleda u svim stvarima, budite istinite. I budite sigurni da Allah gleda na vas. Allah gleda na vas kakvo je stanje vašeg srca. Može li iko prevariti Allaha? Može li iko igrati neki trik pred Allahom? Vrlo nesretna i bezbožna je osoba koja čini sve ove loše stvari. Do mjeri kao da ne postoji Bog. I čak da trenutno bude uništena, Allah ne vodi brigu o tome. Onda obično mi se ja kaže, moji dragi, jednostavna logika ovog svijeta je
da samo kao marš šeitana i kao i sve stvari su kao šeitanske i od svih ovih stvari osoba nađe Allah dželešanuhu i kaže ispravna vjera sve očisti sve ove stvari. Logika i sve ove stvari one će smanjiti stanje vaše vjere i odvedi ljude dalje, otklonite ove stvari i u svoje srce stavite poniznost i skromnost i slijedite Allahove naredbe bez ikakvog ustezanja i uzdržavanja. Slijedite Allahove naredbe kao što malo dijete uvijek sluša majku. Učenje časnog Kur'ana može nas odvesti do visokog nivoa bogobojaznosti ako posvetite pažnju tome i u skladu s tim nastojite da oblikujete svoj život i sebe, da nas Allah osposobi da uvijek da izbjegavamo ove napade šejtana i tražimo oprost od Allaha i da slijedimo Allahove zahtjeve i naredbe i da postupimo u skladu sa učenjima časnog Kur'ana i da izražavamo svoje zahvalnosti Allahove za ove stvari, da Allah dželešanhu nas osposobio da prihvatimo onu osobu koju Allah dželešanhu poslao, koji je trebao da porazi šejtana, da Allah učini da tako bude, da svi poticaj, da sve zavjete koje smo dali za Mesaja da uvijek ispunimo. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.